Iako je to bilo planirano za ovu sedmicu, na preuzimanje vlasti još malo će se sačekati. Program mandatara i njegov predlog za sastav vlade dostavlja se poslanicima najkasnije 3 dana prije dana određenog za održavanje sjednice na kojoj se odlučuje o izboru vlade. A dok poslanici čekaju ekspoze mandatara i predlog sastava vlade, i mandatar još čeka pojedine predloge kandidata za članove svog kabineta. Kandidate za ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede te sporta i mladih predsjedništvo SMP-a trebalo bi da predloži glavnom odboru koji bi konačnu odluku mogao da donese u srijedu. Spekuliše se da će aktualni ministar poljoprivrede i lider SMP-a Vladimir Joković ostati na toj poziciji i u novoj vladi, dok to nije izvjesno za resor sporta i mladih koji je do sada vodio Vasilije Lalošević. Lider Civisa Srđa Pavićević rekao nam je da će taj pokret sutra u 18 sati na sjednici predsjedništva odlučiti o njihovim kadrovima za novu vlast. Pavićević će najvjerovatnije biti potpredsjednik vlade za rad, obrazovanje, zdravstvo i socijalu. Svoje predloge za članove vlade treba da dostave još i Albanski forum za potpredsjedničko mjesto vezano za ekonomsku politiku sa resorom Ministarstva ekonomskog razvoja, gdje bi se mogao naći lider foruma Nik Đeljošaj, te za Ministarstvo javne uprave gdje bi mogao ostati Maraš Dukaj. Albanska alijansa treba da predloži ministra za ljudska i manjinska prava, a to bi trebalo da u novoj vladi opet bude Fatmir Đeka. A odlazeći premijer i lider URE, Dritan Abazović, upitan da li će podržati izbor lidera Nove, Andrije Mandića, za predsjednika Skupštine, ovako odgovara. Od momenta kad se izabere nova vlada i nova skupštinska većina, biti opozicija. Pa hoćete li podržati izbor gospodina Mandića? Zašto bi podržali kad nismo dio većine? Stvarno ne razumijem kakva su to pitanja. Mislim, ne upućujem, ali ima upita. Dakle, mi ne učestvujemo u procesu. Ljudi stvaraju većinu. Ti koji stvaraju većinu, ti i glasaju. Niko od partija učesnica buduće vlasti danas ne otkriva kada bi tačno naredne sedmice mogla da se nastavi konstitutivna sjednica Skupštine na kojoj bi se izabralo njeno rukovodstvo i sazvala nova sjednica kako bi se birala nova vlada.